Srbija je slobodna sve dok je vodi Aleksandar Vučić, čovjek kome je srpski slobodarski duh iznad svega, istakao je ovo doskorašnji direktor BIA i osnivač pokreta socijalista Aleksandar Vulin. Vulin je istakao da je Vučić posljednji slobodni predsjednik države u Evropi i zato nije čudno što Evropska unija i NATO žele da ga sruše. Da je na vlasti u Srbiji neko od Srba koji po pobjedu na izborima ide u Berlin i Brisel, Srbija bi ćutala i mirno dopustila progon i etničko čišćenje Srba sa prostora Kosova i Metohije, rekao je Vulin za Srnu, komentarišući izlaganje Vučića u Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija, kao i njegovu borbu za očuvanje integriteta i cjelovitosti Srbije. On je naveo da je Vučić imao hrabrosti da izgovori istinu u Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija i da pokaže da će se Srbija boriti svim sredstvima, ali da se pogrom kao 17. marta 2004. godine neće ponoviti.